U ovoj sezoni prvenstvo je startovalo prošlog vikenda. Dunav je igrao u Beočinu i evo ih danas u Starim Banovcima gde će sigurno pokušati da ostane. Vuković je izgubio loptu. Sada ide novi napad OFK Odžaci. Bošković. Njević. Šutirao je. Uzeo mu je loptu Matijašević. Evo Vukmilovića. Šutira, brani Ćirović. Šutira Jakšić. Lopta odlazi pored gola, ali Tutnjević. 1:0 vode gosti iz Odžaka, strelac Babić. Odžaci. Nova opasnost. Božinović, Miličković, ukazani prostor. Odbranili su se gosti. Branislav Šavija sa brojem 14, broj 4 Lazar Popović. I evo gola 1:1. Božinović je strelac u 46. minutu. Mirčetić još uvek, sada Perović. Perović. Pored njega je Kostić, Perović u kazanom prostoru, Despotović, Kaković. Može da šutira, odlučio se da doda loptu Milanoviću, Vuković. Evo šanse, nema ništa. Božinović je bio u kazanom. Evo lopte u kazanom prostoru. Šansa je za Odžake, brani Ćirović. Kasović. Galić, to je šansa, 2:1 vode Odžaci, Baletić, 80. Despotović loptu pred gola. A sada kao pokušan ostao da leže na zemlji jedan igrač Odžaka. Odžaka, čini mi se. Nepotrebna sada gužva i zaista jedna fair, korektna. Izvodi Despotović, slobodan udarac. Petrić, lopta u kazanom prostoru, slabo su to izveli domaćini. Domaćina da stigne do izjednačenja, evo lopta u kazanom prostoru. Na kraju izbačena i završena je utakmica u Starim Banovcima. Odžaci su pobedili Dunav sa 2:1, strelci